Pratite GM Press. Informativna služba opštinskog odbora Srpske napredne stranke Gornji Milanovac izdala je saopštenje za javnost koje prenosimo u celosti. 17. decembra na demokratski sprovedenim izborima građani su rekli koga podržavaju. Sa više od 1.800.000 glasova, koliko je dobila lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, jasno je poručeno bivšem režimu šta narod o njima misli. Čista pobeda i u Beogradu ogolila je sve njihove skrivene motive, a to je da se samo dokopaju vlasti ne bi li privatno preduzeće Đilasa i Šolaka moglo da nastavi tamo gde su stali 2012. godine. Njih ne interesuju rezultati izbora. Njih interesuje samo kako da nasilnim putem preuzmu vlast. To se u Srbiji nikad neće desiti. Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Gornjem Milanovcu najoštrije osuđuje divljanje pripadnika takozvane Srbije protiv nasilja i pokušaj upada u Skupštinu grada Beograda. Čvrsto stojimo iza institucija Republike Srbije i jasno i nedvosmisleno podržavamo vladu Republike Srbije i predsednika Aleksandra Vučića, navedeno je u saopštenju. Od početka naredne godine, odnosno od 1. januara, penzionerima će biti povećana primanja za 14,8%. Na tu povišicu može da računa oko 1.647.000 penzionera, koliko ih je prema podacima penzijsko-invalidskog osiguranja bilo u oktobru ove godine. Evo kako će izgledati ta povišica. Prosečna penzija je u oktobru bila nepunih 40.000 dinara, a uz januarsko povećanje bit će blizu 45.600 dinara. Najniža sa sadašnjih 21.766 dinara biće oko 25.000, dok će oni čije su penzije preko 200.500 dinara, dakle najviše penzije u Srbiji, biti oko 230.000 dinara. Povećanje stiže u februaru kada je na redu isplata januarskih penzija. U skladu sa izmenama pravilnika o medicinsko-tehničkim pomagalima, sve osobe koje imaju dijabetes od danas, bez obzira da li su na insulinskoj terapiji ili ne, imaju pravo na trake za samokontrolu nivoa šećera u krvi o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Osobe na 4 i više doze insulina dnevno imaće pravo na 150 traka mesečno, osobe do 4 doze insulina dnevno mogu podići 100 trakica mesečno i novina je za osobe bez insulinskog terapije da mogu podići 50 trakica za period od 6 meseci. Potrebno je javiti se izabranom lekaru koji pacijenta uvodi u proceduru dobijanja besplatnih trakica. Danas je u zgradi okružnog načelstva održana poslednja akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini u organizaciji Crvenog krsta Gornji Milanovac i Zavoda za transfuziju krvi Kragujevac u osnivanju. Danas akcija potiče zadovoljavajuće, 22 je došlo do sada, 2 je samo odbijeno zbog pritiska i hemoglobina. Imali smo za 3 osobe za operacije namensku krv i to smo obezbedili, tako da zadovoljni sa ovom akcijom. A što se tiče daljih aktivnosti, naš sagovornik najavljuje. Crveni krst danas, sutra i preko sutra u osnovnoj školi Momčilo Sasijević i osnovnoj školi Kralja Aleksandra I. ima predavanje o štetnosti pirotehničkih sredstava. Malo ćemo pričati o pirotehničkim sredstvima i zašto su štetna i naši volonteri, članovi ekipa prve pomoći će pokazati deci kako mogu sebe da zaštite i pruže prvu pomoć u slučajima povreda od pirotehničkih sredstava. Današnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi odazvalo se 34 davaoca. Prema rečima direktora Kulturnog centra Mija Aleksić, Dragana Arsića, do kraja ove godine Kulturni centar organizuje niz aktivnosti mahom posvećenih najmlađoj populaciji. Izdvojio bi 28. u 6 sata će biti muzički bioskop, to je, da kažemo, već viđenje u Gornjem Milanovcu, ovoga puta će biti stvari koje su bile u poznatim Disneyevim filmovima u izvedbi dela simfonijskog orkestra iz Kragujevca, tako da je jedna lepa priča, to je sve u okviru moje novogodišnje čarolija projekta koje radimo sa Ministarstvom kulture. Takođe, bit će još priredbi koje rade mališani iz vrtića, a naravno i samog 31. u 11 časova
prilagođen je program za najmlađe, tako da pozivamo svi da dovedu svoje dece, jer tu će učestvovati. Angažovali smo profesionalnog animatora iz Beograda, naravno deca iz naše dramske radionice, deca koje se bave plesom, deca iz vrtića, naravno kao i deca iz muzičke škole, tako da je jedan dečiji program od 11 časova, naravno za starije u saradnji sa opštinom Gornji Milanovac, koncert braće Dmitrović na trgu u Gornjem Milanovcu. Zaključuje Arsić i dodaje da je 2023. godina dinamično počela, a tako se i završava. Udruženje stvaralaca likovne i primenjene umetnosti i tradicionalnih zanata Rudnički Vidici od kompanije Metalac Proleter dobilo je na korišćenje prostorije u Takovskoj 45 koje je tokom godine preuredilo i privelo nameni. Sticanje svojih prostorija je nešto najlepše što im se dogodilo u godini koje je na izmaku, kaže za televiziju GM+, predsjednik udruženja i dodaje. Uspeli smo da realizujemo naš plan. Realizovali smo tri likovne kolonije, nekoliko izložbi, realizovali smo dve kreativne radionice u Autonomskoj banji Gornji Trepča, kreativne radionice u avgustu mesecu, gde smo sa posjetiteljima banje i ljudima koji se leče u banji radili kreativne radionice pokretljivosti ruku i zglobova šake. Radili smo dalje našu sedmu kreativnu radionicu kad se ruke slože, sada se može na Rudniku sa školskom i predškolskom decom Rudnika. Stanković sa ponosom podseća i na uspešnu trojičku likovnu koloniju posvećenu slavi grada kao i crkvi Svete Trojice, kao i na likovnu koloniju na izvoru zdravlja Gornja Trepča. Veoma uspešna 2023. godina je dovela i niz novih članova, tako da udruženje sada ima 32 člana uz veliki broj saradnika. Za njima je i osma redovna skupština udruženja, sve tačke dnevnog reda su usvojene kao i plan za narednu 2024. godinu, koji najavljuje veći broj likovnih kolonija, izložbi, ali i bazara u novim prostorijama, kaže Stanković, ujedno najavljujući i ovogodišnji novogodišnji bazar. Novogodišnji bazar već ne do 2004. godine se održava u Gornjem Milanovcu. Udruženje Rudnički Vidici je preuzelo od turističke organizacije organizaciju tog bazara. Menjamo lokaciju i od ove godine će to biti lokacija naše prostorije u Takovskoj 45. Na novogodišnjem bazaru će članovi udruženja i gosti prikazati svoje rukotvorine, znači tu će biti i raznih predmeta ručne radinosti, bit će i mirišljivih sapuna, bit će krema, bit će nakita, bit će umetničkih slika, suvenira. Znači ono što naši članovi rade, stvaraju, to ćemo prikazati na novogodišnjem bazaru. Otvaranje novogodišnjeg bazara je utorak u 11 časova, bit će otvoren svakog radnog dana do 31. decembra. U muzeju Rudničko-Takovskog kraja otvorena je izložba Magija stakla. Predmeti od stakla iz etnološke zbirke pokućstva Narodnog muzeja Kraljeva. Autorka izložbe je Violeta Cvetanoska, viša kustoskinja etnolog. Što se tiče ove izložbe, interesovanje za staklo etnološkog odeljenja Narodnog muzeja Kraljeva počelo da se javlja od 2016. godine. Međutim, sistematski pribavljanje predmeta je krenulo negde do 2020. godine. Ova priča je krenula da se nekako, kako bih ja to rekla, priča je zapravo krenula kada je u vreme COVID-a i tada je stvarno nismo znali da li ćemo nešto i uspjeti da uradimo. I ja i moje kolege koje su radile na ovome, velika podrška je bio Muzej primenjene, koji je zapravo i Muzej nauke i tehnike iz Beograda, koji su bili pokretači svega. I izložba je naravno realizovana posle dvogodišnjeg istraživanja, gde su publici po prvi put bili predstavljeni predmeti od osnivanja Narodnog muzeja Kraljeva, dakle od 1950. godine. Do tada naši posetioci nisu mogli da vide predmet od stakla koji se baštine u našem muzeju, koji se čuvaju zapravo u depojima. Publika će biti, dakle, pogotovo sada evo u muzeju Rudničkog Takovskog kraja po prvi put vidjeti ove predmete na ovoj izložbi i oni zapravo reprezentuju kulturu jedne građanske svakodnevnice, ali takođe i pokazuju kako se staklo koristilo u ugostiteljstvu.
O saradnji sa Narodnim muzejom iz Kraljeva govorio je Aleksandar Marušić, direktor muzeja Runičko-Takovskog kraja. Narodni muzej iz Kraljeva postoji preko 60 godina, tačnije 61, znači duplo je stariji od našeg muzeja i uvek ističemo da je to model muzeja unutrašnjosti kako bi većina muzeja trebala da funkcioniše. Svi su pod jednim krovom, dosta materijala imaju, dosta rade i što je najznačajnije, mi imamo sreću da već preko 15 godina sarađujemo, da mi dosta toga naučimo njih, ali Boga mi mogu i oni nešto da nauče od nas i ta saradnja nije samo prijateljska da se mi posećujemo, nego kroz različite projekte, nekad davno smo još krenuli sa pričom jednog projekta Vašar baštine koji za posljedicu imao publikaciju i izložbu koja se zove Moje tajno blago, pored Kraljeva, tu su učestvovali Čačak, Užice, odnosno Sirogojno i Novi Pazar i Gornji Milanovac, zatim smo nastavili kroz nekoliko gostovanja pre sve njihovih izložbi o Jeleni Anžujskoj, kroz još neka naša učestvovanja tamo na predstavljanju naših Obrenovića, onda su i oni učestvovali na prvom skupu o Obrenovićima, dali rad za naše prve Obrenoviće koji su izašli sad već daleke 2013. godine, da bi se i mi kroz nekoliko naših autorskih izložbi prošle godine i preprošle tamo predstavili. Takođe, umeđu vremenu još nekoliko njihovih izložbi, na primjer o Kraljevačkom oktobru i tako dalje, koji isto tako tragičan, ako ne u nekim nijansama i tragičniji od Kragujevačkog oktobra, sve se to dešava te nesreće 41. godine. Učestvovali smo i nekim naučnim skupovima koji su oni tamo organizovali, publikovani su naši radovi i eto, saradnja je nastavljena kroz ovu izložbu i mislim da je ovo baš primjer dva muzeja, ne istih gabarita, a istih ambicija i potencijala koji sarađuju i nude i stručnoj i široj publici dosta toga značajnog. Cilj ove izložbe je da se posetiocima predstave sačuvani primerci od stakla koji se baštine u Narodnom muzeju Kraljevo i da im se približi značaj upotrebe predmeta od stakla. Milanovčani će biti u prilici da izložbu pogledaju do 5. februara. Rimokatolička crkva i svi hrišćani koji vreme računaju po Gregorijanskom kalendaru danas slave Božić, najradosniji praznik kojim se obeležava rođenje Isusa Hrista. Odbojkaši Takova su u subotu u okviru 12. kola Superlige Srbije izgubili u gostima od ekipe Radničke iz Kragujevca rezultatom 3-2. U 11. kolu Prve lige Srbije odbojkašice Takovo Zvezda Helios su u subotu u sportskoj hali Breza izgubile od ekipe Zlatibor iz Čajetine rezultatom 3-0. Sinoć je u sportskoj hali Breza odigrano finale 15. trofeja Gornjeg Milanovca. Osvajač trofeja u seniorskoj konkurenciji je ekipa Ozrema, koja je u finalu pobedila prošlogodišnjeg osvajača ekipu Napretka rezultatom 4-3. A u juniorskoj konkurenciji najbolja je bila ekipa City Mobile, koja je u finalu pobedila ekipu San Marino rezultatom 8-2. Finalnim duelima u obe konkurencije kao i utakmicama za treće mesto sinoć je završen 15. turnir u futsalu Trofej Gornjeg Milanovca koji se od 12. decembra igra u sportskoj hali Breza. Pokrovitelj turnira bila je opština Gornji Milanovac, a organizatori ustanova Sportsko-rekreativni centar Gornji Milanovac i futsal klub Metalac Colorado. U seniorskoj konkurenciji šampion je FK Ozrem koji je u finalnom duelu savladao FK Napredak rezultatom 4-3. Treće mesto pripalo je fudbalskom klubu Takovo. Pobedila je ekipa fudbalskog kluba Ozrem, ovim putem ja i čestitam. I oni su, kako smo uveli, ovaj novi sistem gde igraju samo klubovi opštinskog fudbalskog saveza iz Gornjeg Milanovca, prvi put osvajači trofeja Gornjeg Milanovca. Inače, ovo je bio 15. trofej po redu, ja sam zadovoljan sa posetom, sa organizacijom turnira, sa ponašanjem ekipa, a boga mi sa odzivom publike, tako da ste videli da je večeras u finalu bila su otvorene obe strane sportske hale Breza, puno publike, imali su da uživaju u finalima i juniora i seniora, tako da, što kaže, zatvorili smo ovu godinu i veoma uspešno. Iskoristio bih priliku i da se zahvalim svim mojim kolegama i svim ljudima koji su učestvovali u organizaciji ovoga turnira, posebno opštini Gornji Milanovac koja je bila generalni sponsor i nadam se da ćemo iduće godine da se sastavimo u istoj ekipi i želim da razmislimo za iduću godinu da možda proširimo turnir na neke firme iz opštine Gornji Milanovac kako bi publika imala više dana, odnosno
više utakmica za vrh. U konkurenciji juniora prvo mesto osvojila je ekipa City Mobile, koja je u finalnom duelu savladala San Marino rezultatom 8-2. Treće mesto pripalo je ekipi Mladi Rudar, koja je ostvarila trijumf nad ekipom Dam 93 nakon boljeg izvođenja penala. Utisci zaista fantastični. Nema reći mnogo kojima može ovo da se opiše. Jednostavno, publika je bila na obe strane, zaista je bila puna hala. Sportska predstava u svakom smislu te reči, sportsko nadmetanje i na kraju eto dobili smo novog pobednika 15. trofeja Donjeg Milanovca. Meni kao sportskom direktoru je jako drago što u ovom vremenu, da kažemo, neke tehnike kompjutera, telefona, tableta i tako dalje, u juniorima se prijavilo čak 3 ekipe više nego prošle godine, 12 ekipa, i raduje me činjenica što ova deca žele da igraju u fudbal. Trofej Gornjeg Milanovca iz godine u godinu obara rekorde po poseti u sportskoj hali Breza, ali i po broju klubova koji se takmiče za titulu najboljeg u opštini. Prema rečima meteorologa, utorak ujutru mestimično magla, tokom dana subo sa sunčanim intervalima i nadprosečno toplo. Najniža temperatura od -2 do -7, a najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. Pratili ste GM Press.